Basista rock grupe Riblja čorba Miroslav Miša Aleksić preminuo je u 67. godini. Poznati muzičar izgubio je bitku sa koronavirusom. Miša Aleksić je bio na lečenju u kliničko-bolničkom centru Bežanijska kosa, a stanje mu se pogoršalo i bio je prebačen na respirator. Njegova ćerka Mina Aleksić nedavno je na Facebooku napisala da je poznati basista oboleo od COVID-19 i da je prebačen na respirator. Osim što je bio basista grupe Riblja čorba, Miša Aleksić je bio i tekstopisac i producent na albumima ove grupe, jednog od najpopularnijih rock bendova na ovim prostorima. Tokom karijere također je pisao pesme i producirao albume za brojne druge izvođače i bendove.